Pripreme za ovogodišnji hadž su u završnoj fazi, tako da danas imamo sastanak sa našim vodičima. Njih 40 je zadužilo dokumentaciju, svu dokumentaciju hadžija. Njihov zadatak je prvenstveno da pregledaju da li su sve vize uredne, da li su sa vizama, odnosno sa pasošima, žuti kartoni i ostala dokumentacija. Njihov zadatak je, kao što sam im dao već instrukciju, da danas iza jacije obavezno kontaktiraju sve hadžije, da im daju potrebne informacije, da narednih dana obavezno njihovi telefoni budu, odnosno mobiteli budu uključeni 24 sata. Mi ćemo u naredni otprilike nekih sat vremena dogovoriti precizne termine kada je u pitanju prijevoz hadžija iz ostalih muftistava, osim Sarajevskog muftijstva. Tako da je ono što je važno je da svaki hadžija, odnosno muftijstvo, znaju da je neophodno da sve hadžije budu u džamiji Kralja Fahda 4 sata prije polijetanja aviona. A što se tiče sarajevskih hadžija, to također za njih važi, s tim što nemamo obavezu njihovog prijevoza. Prijevoz hadžija i dinamika, odnosno maršruta kretanja po muftijstvima će biti dogovoreno sa muftijstvima, a onda će nakon toga biti u koordinaciji, svaki vodič će biti u koordinaciji sa sekretarom muftijstva kako bi prijevoz naših hadžija od muftijstva, odnosno Mežlisa do džamije Kralja Fahda bio blagovremen. Ove godine smo obezbijedili također dodatne table, odnosno posebno urađene table kao znak za raspoznavanje hadžija u grupama tokom cijelog njihovog boravka u Saudijskoj Arabiji, ali i ovdje kada je u pitanju numerisanje autobusa, odnosno grupa koje će biti okupljane u džamiji Kralja Fahda, tako da će tom prilikom oko tih grupa, odnosno brojeva, svaki vodič biti dužan da uruči hadži potrebnu dokumentaciju. I naredne dane znači, ćemo iskoristiti da intenziviramo tu komunikaciju, odnosno kontakte sa hadžijama, s tim što smo vodičima kazali da bilo kakav problem koji se desi, eventualno nejavljanje nekog od hadžija, da automatski bude obaviješten glavni koordinator za vodiče Izzet Efendija Čamdžić, a nakon toga, ako bude potrebe, naravno da kontaktiraju mene, odnosno moga sekretara, obzirom da Izzet Efendija putuje prvim avionom, tako da nakon tog prvog leta sva koordinacija znači, između vodiča i Ureda za hadž će biti preko mene, odnosno preko Rasima Brkovića. Walillahi ala nasi hidžul bejti men istata'a ilaihi sabila. Ovim ajeti kerimom, zapravo dijelom ajeti kerima, Allah dželešanuhu je propisao hadž riječima da onaj ko se odluči da izvrši hadž, to je njegova obaveza, a to je vrijeme i prostor određen upravo za čitav muslimanski svijet, a to je Harem i Šerif, Kjaba i Mekke i Mukerreme. Kao i do sada želimo da naglasimo da bosansko-hercegovačke hadžije su primjerne hadžije kada je u pitanju hadž, obredoslovlje, higijena, odnos hadžije prema hadžiji i pa i davanje određenih pomoći kada su u pitanju tavaf, odlazak na Arefat, povratak sa Arefata i tako dalje. Naravno, nas bosansko-hercegovačke muslimane veseli što sve u posljednjih nekoliko godina, pa može se reći i nekoliko decenija, poboljšanje hadžija je u pitanju, kada je u pitanju struktura hadžija, sve više mlađih ljudi obavlja hadž i što je sasvim sigurno i za same organizatore, kao što je Rijasat islamske zajednice, dolazi do olakšanja. Veoma je važno u ovim okolnostima kada bukti rat skoro na cijelom Bliskom istoku da Saudijska Arabija je obezbijedila i dala sigurnost hadžijama i u dolasku i u samom boravku kao i u povratku hadžija. Mi smo kao islamska zajednica veoma zahvalni Kraljevini Saudijske Arabije da upravo omogućava miran pristup i siguran pristup samim svetim mjestima, to jest Medini i Haremu Šerifu, to jest Mekki i Mukerremi.